Novi projekat Olimpijskog komiteta Srbije i DDOR osiguranja pod imenom DDOR Olimpijska staza premijerno je predstavljen u Vršcu. Odmah je bilo jasno zašto je ovaj grad izabran za početak jedne lepe sportske priče. Više od 600 učesnika prijavilo se 5. maja za takmičenje, koje je za cilj imalo promociju olimpijskih vrednosti. Toliko veliki odziv malo ko je očekivao, pri čemu je i više stotina navijača sve to pratilo. Događaju su prisustvovali Čaba Silađi, plivač i član olimpijskog tima Srbije za igre u Tokiju, i Tamara Radočaj, nekadašnja košarkaška reprezentativka, osvajačica bronzane medalje na olimpijskim igrama u Riju, sada pomoćnica gradonačelnika Vršca. Da poželim dobrodošlicu i da kažem da mi je izuzetno drago da vidim konačno ovoliki broj ljudi. Mislim da smo svi željni tekako zabave i onoga u stvari što je olimpijski duh i što je danas nama ovde cilj, a to je igra, zabava i druženje, tako da vas ne bi previše zadržavala. Znam da su svi uzbuđeni za ono sve što ih očekuje. Želim vam svima da se dobro zabavite. DDOR osiguranje je predstavljao Vladimir Ćapin, direktor filijale u ovom gradu. DDOR kao osiguranje koje prati olimpijski tim, pratit će ga i na sledećim olimpijskim igrama koje počinju za manje od mesec dana i ta saradnja se nastavlja i nakon završetka olimpijskih igara. Sledeća olimpijska staza bit će u Užicu. Deca, pojedinci, porodice, celi razredi trudili su se da prođu olimpijsku stazu i kroz interaktivnu fizičku aktivnost imali su priliku da se upoznaju sa istorijom olimpijskih igara. Prvi put sam u Vršcu, tako da hvala Olimpijskom komitetu. Predivan je dan, mislim da je sve idealno danas bude posle svih ovih zaključavanja, karantina, da se svi provedemo lepo u prirodi. Za mene ovo isto prvo masovno okupljanje, tako da sam veoma uzbuđen. Šta da kažem, imamo još 48 dana do Tokija. Naša ekipa je mala, ali odabrana i vrlo jaka, 72 je trenutno kvalifikovana. Vršac je lepa varoš, smeštena na ivici Panonske nizije, nekih 80 km od Beograda prema rumunskoj granici. Ima oko 40.000 stanovnika, specifične arhitekture, predstavlja spoj raznih stilova. Prvi pisani dokument u kome se pominje grad potiče iz 14. veka. Vršac je zasigurno kulturni, privredni i sportski centar ovog regiona i zaista je tako. Vršac nije poznat samo po slikaru svetskog glasa Paji Jovanoviću, pesnicima Jovanu Steriji Popoviću i Vasku Popi, već i po sportistima. U ovom gradu se novo i staro lako naslanjaju jedno na drugo. S obzirom da je ovo prvi veliki događaj nakon popuštanja mera, očekivali smo veliki broj naših sugrađana da će podržati ovu akciju, ali ovo danas, ovoliki odziv sugrađana i dece zaista je premašio sva naša očekivanja. Vršački breg je najviše uzvišenje u Vojvodini. Nalazi se na 641. metru nadmorske visine, a kula je nešto niže. Na mestu Vršačke kule postoji rimska osmatračnica, zaista sve je kao na dlanu. Nakon trosatnog takmičenja najuspešnijima su uručene nagrade, a DDOR osiguranje je predalo donaciju u vidu sportskih rekvizita osnovnim školama Paja Jovanović iz Vršca i Moše Pijadi iz Gudurice, koje su na događaju imale najviše predstavnika. Direktor filijale DDOR osiguranja u Vršcu Vladimir Ćapin dodelio je nagrade najboljim ekipama koje su učestvovale u DDOR olimpijskoj stazi i zahvalio se svim učesnicima. Fair play, srčanost, izuzetno znanje i fizička spremnost nagrađeni su aplauzima. Uspeh prve DDOR olimpijske staze u Vršcu uz učešće više od 600 takmičara i dvostruko toliko navijača i posetilaca pokazatelj su interesovanja građana za olimpijski pokret i velike podrške koju će olimpijski tim Srbije imati na olimpijskim igrama u Tokiju. Time je ideja ove manifestacije u potpunosti ispunjena. Naredna DDOR olimpijska trka održat će se 12. juna 2021. godine u Užicu.